Fudbaleri Vojvodine iz Bačkog Gradišta u okviru 9. kola Vojvođanske lige Sever savladali su ekipu Hercegovca iz Gajdobre sa 3:2 i zadržali se na 7. mestu na tabeli sa 15 bodova. Utakmica na stadionu Đorđe Tapavice Džoja igrana je u dva sasvim različita poluvremena. Prvi deo protekao je u potpunom dremežu kako igrača, tako i navijača na tribinama. Svega dva šuta u okvir gola imali su domaći, ali je sve to olako odbranio golman gostujuće ekipe Lukač, dok ekipa iz Gajdobre nijednom nije pripretila golmanu Šmitu. Razbuđivanje svih prisutnih usledilo je tek na samom kraju prvog poluvremena, tačnije u 43. minutu. Janković po desnoj strani dobio loptu, šuta, a nakon loše intervencije golmana na pravom mestu se nalazi Jović, koji trese mrežu Hercegovca za 1-0, što je bio konačan rezultat prvog poluvremena. 4 gola, 4 žuta kartona i neizvesnost do posljednjeg minuta rezime je drugog dela meča. Igrao se 56. minut, kada Božičić na sredini terena prekida napad gostiju, potom upošljava Jankovića, koji je siguran za 2-0. Samo 6 minuta trebalo je igračima Vojvodine da povise. Nakon prečke koju pogađa Pelengić, do lopte dolazi Jović, koji još jednom pogađa za 3-0. Nakon igranja rukom u 78. minutu, sudija pokazuje na belu tačku, odakle Račić smanjuje na 3-1. Posle ovog gola, ekipa Vojvodine kreće sa defanzivnom igrom, a gosti sve to koriste i u 86. minutu preko istog igrača postižu gol za 3:2. Nervoza i napetost vladali su na tribinama i na terenu do posljednjeg minuta igre, ali na sreću rezultat je ostao povoljan po domaći tim. Znali smo da će ovo biti jedno onako teška utakmica. Nešto što me raduje u odnosu na Bački Petrovac, pokazali smo onako jedan jako dobar pristup, da kažem takmičarski, gde smo od prvog minuta, slobodno mogu kažem i prvo i drugo poluvreme, nekako mi bili dominantni. U prvom poluvremenu više smo držali loptu, nekako smo se mi više pitali, ali nismo bili konkretni u završnici. Samim tim, eto, ta neka naša dominacija se u 43. minutu i isplatila. Postigli smo, po meni, zaslužen pogodak. Drugo poluvreme smo izašli još jače, još bolje. Dobro smo igrali, zadovoljan sam kako smo igrali, ali sam nezadovoljan što smo eto, od 3-0 uspeli da dovedemo utakmicu u neizvesnu završnicu i jednostavno smo dopustili mlada ekipa, krivo mi je što nijedan igrača koji je ušao sa klupe nije nam doprinio da još bude bolja. Tu imamo onako zamerku, ozbiljnu zamerku, ali sve u svemu 3 boda. U narednom 10. kolu ekipa Vojvodine iz Bačkog Gradišta ponovo je u ulozi domaćina, a na stadion Đorđe Tapavice Džoja u nedelju stiže dobro poznata ekipa Bajše. Sa ekipom Bajše mi već godinama tako imamo taj takmičarski rivalitet, mlada školovana ekipa, verovatno spremna, dolaze na vruć teren, jedva čekamo tu utakmicu, pogotovo eto što smo danas ostvarili 3 boda. Nadam se da ćemo eto uspjeti i sljedeću utakmicu da prikažemo ovakvu igru, da materializujemo te šanse, a da samim tim budemo mnogo, mnogo odgovorniji u defanzivi.